Ministar energetike, industrije i rudarstva u vladi Tuzlanskog kantona Željko Knežiček sa svojim saradnicima pustio je danas u promet novi pogon u sklopu rudnika Krečnjaka Vijenac u Lukavcu, koji će doprinijeti boljem radu ovog rudnika, ali uveliko će pomoći u radu mnogih betonara na području Tuzlanskog kantona. Pored kvalitetnih domaćih sitnih granulacija kamena, vlasnici betonara će imati dosta jeftiniju cijenu nabavke u odnosu na dosada kada su pove granulacije morali ići čak do Doboja. Sama vrijednost ove investicije je nešto ispod 100.000 maraka, a vrijeme povrata te investicije je otprilike godinu i pol. Opet naravno to sve zavisi o situaciji na tržištu. Oduševljenje ovim pogonom nije krio ni ministar Željko Knežiček, koji je istakao da je ovo uspješan vid privatizacije, te da menadžment ovog rudnika svoje obaveze prema vladi Tuzlanskog kantona izmiruje u zadatim rokovima, što je dodatni plus. Time se pokazuje da ovaj rudnik zaista nakon uspješne privatizacije nastavlja da radi uspješno, da sve svoje obaveze, prije svega rekao bi prema kantonu i državi, ispunjava. Ali ono što želim još da kažem, da i mi želimo uvijek da pomognemo ovom privrednom društvu. No, pored ove radosne vijesti, vrijedi istaći da je na ovom rudniku počelo i deminiranje oko 70.000 metara kvadratnih terena, što će u narednoj godini doprinijeti širenju proizvodnje, ali i novim projektima. Ono što je zanimljivo u procesu deminiranja je da je pored novca rudnika Krečnjaka Vijenac određena sredstva izdvojila i vlada Tuzlanskog kantona. Mi se nadamo da ćemo to u ovom mjesecu, znači do kraja ovog mjeseca, uspjeti završiti, pošto ćemo kroz nekih 5-6 dana pojačati ovaj kapacitet koji sad trenutno radi jedan tim, znači dovest ćemo još jedan tim. Kako jedan filozof reče, kamen je kamen što je kamen i prirodno je bogatstvo jedne države. U istinu, rudnik Krečnjaka Vijenac bogatstvo je ne samo našeg kantona, nego i cijele Federacije Bosne i Hercegovine, jer zahvaljujući njihovim potezima, mnogi investitori se odlučuju za ulaganje u našu državu. Oni su uz pomoć vlade Tuzlanskog kantona počeli rješavati svoje probleme, a što je za dobrobiti radnika koji su prošle godine umjesto starih dobili nove mašine, koje će doprinijeti humanizaciji rada u ovom rudniku.